Prvi skijaški vikend, bez obzira kad je otvorena zimska turistička sezona, kakav je interes i evo, kako ste pripremili uopće stazu? Pa evo, ko i ranijih godina ljudi jedva čekaju da dođu na skijanje, pogotovo ove godine, jer evo, ovo je tek drugi dan kako radimo. Uspjeli smo nekako pripremiti staze, vještačkog snijega sad za sad ima dovoljno da rade, evo i baby lift i veliki lift. Nastojat ćemo da održavamo kontinuitet, evo ovaj januar i naravno do februar, pa evo dokle izdrži. Uvijek je u fokusu priča o skijanju, o nekakvim novim ulaganjima, naravno za ovu sezonu. O tome nema govora, ali narednih sezona, gdje je u stvari potencijal i gdje je realno očekivati da se napravi iskorak u pogledu kvalitete onoga što se nudi skijaši? Pa evo, mi imamo spremne dvije instalacije, imamo spremnu jednu dopunu za sistem za zasnježivanje. Trenutno mi za 7 dana zasnježimo stazu, mi ćemo pokušati da napravimo, da ojačamo sistem za zasnježivanje, da za 4 dana ili 3 napravimo ovaj vještački snijeg. I to bi u mnogome uticalo na kvalitet rada i na brzinu, naravno. S obzirom da nije samo skijanje ono što je u nadležnosti vaše firme, kako se odrazilo sve ovo na smještajne kapacitete, jer evo svjedoci smo da je bilo znatan broj gostiju sve vrijeme, čak i kad je snijega bilo malo manje. Tako je, to je dokaz da je Vlašić jedna kompletna planina i da pruža puno toga, ne samo skijanje. Mi smo vrlo malo otkaza imali, možda neki, neću reći, možda 5-6% da je bilo otkaza, jer imamo dopunske stvari koje nadoknade ovo što nema skijanja. Imamo sportsku dvoranu, imamo stadion, imamo bazen, wellness i tako dalje. Inače, kakve su prognoze, evo, neko ste koja ovdje jako dugo, dakle, niste novi turistički radnik, imate širok segment onoga čime se bavite, ima li Vlašić perspektivu u onom pravom smislu, koliko je to drukčije od onoga što ste mislili prije, ne znam, nija 15-20 godina? Pa nije to ništa puno drukčije. U našem slučaju problem je do ljudi. Nije ni do prirode, ni ovo je sve normalno. Mi smo navikli na oscilacije, nekad sezona traje malo duže, nekad malo kraće, ali mi moramo biti spremni na to. To je u opisu našeg posla i uopće to nije problem. Evo, možda nekakav poziv za sve one koji su u dilemi, da dođu, možemo li očekivati da će bar putem umjetnog zasnježivanja u neko dobro? Pa evo, mi ćemo kad god imamo priliku praviti snijeg. Naravno da je puno ljepše kad je to prirodni snijeg, ali evo, u toj smo fazi, znači januar, februar, očekivamo malo i prirodnog snijega, ali što se tiče nas, mi ćemo sigurno napraviti dovoljno vještačkog snijega, tako da možemo imati uslove za skijanje. Kakav je kapacitet ovog ovdje lifta, odnosno tamo na onom dijelu? Pa evo, baby lift je prošle godine instalirana traka. U odnosu na ranija dva baby lifta, ova traka ima 4 puta veći kapacitet nego ranija oba ski lifta. Tako da je to jedna novina za početnike i puno je kvalitetnije nego ranije. Što se tiče velikog lifta, u stvari liftova, imaju 3, imamo oko 11 km staze. Pa evo, mi pokušavamo da to bude kvalitetno održavanje i da naši gosti što više uživaju u skijanju. Hvala lijepo.